A građani su se okupili danas i ispred suda Bosne i Hercegovine. Odbrana Dragana Vikića je na današnjem ročištu iznijela završne riječi i zatražila oslobađajuću presudu. Nizom argumenata opovrgavaju tvrdnje tužilaštva o krivici za događaje kojemu u optužnicu se stavljaju na teret. Sve navodi na to da je proces montiran, poručili su građani i saborci. Nakon 5 godina sudski proces protiv Dragana Vikića, Jusufa Pušine, Nermina Uzunovića i Mladena Čovčića bliži se kraju. Argumentirani dokazi, citati svjedoka i tačni navodi bili su fokus odbrane komandanta specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine Dragana Vikića. Cijeli proces je čudan, ističe advokatica Dobojlić, od prikrivanja dokaza do lažnih svjedočenja. Ono što je najbitnije, naravno, je efektivna kontrola koje nije bilo. Dakle, komandant Vikić nije imao nadređenost ni nad kim o kome govori se u optužnici koga je tužilaštvo spominjalo tokom svih ovih 5 godina. Niti na Matić Davorom, odnosno Mišom Žmirom, niti nad Jukinim pripadnicima i Jukom Prazinom, niti nad Herenda Nedžadom. To smo vrlo jasno obrazložili. Iskazima svjedoka odbrane, a do čijih imena su došli u iskazima svjedoka tužilaštva, potvrdili su da je Vikić odbio sklanjanje tijela iz Velikog parka 22. aprila 1992. godine, jer je znao da je to krivično djelo. On je čak naložio da se povuku njegovi pripadnici, da se ne bi diralo mjesto događaja da bi se mogao obaviti uviđaj. Tako da ni ta optužba nema mjesta zaista u odnosu na njega. Sve je čudno. Sve je prečudno u ovom predmetu i to se mora otkloniti. Mi smo ponudili dokaze, ja sam to rekla, na temelju kojih tužilaštvo sada može da provede istragu na iskazima svjedoka i na istinitoj dokumentaciji. Vidite, to nedostajanje dokumentacije je nemoguće. A pristup dokumentaciji onemogućio je veliki broj institucija. Državno tužilaštvo, Federalna uprava policije, glavni tužilac, kao i Obavještajno-sigurnosna agencija, čiju je dokumentaciju kasnije tužilaštvo koristilo. Sumnjivo je i to što postoji dokumentacija za 21. i 23., ali ne i za 22. april. Tužilaštvo je podsjetila Dobojlić u svojim završnim riječima istaklo da je postojala jedinica Ševe i da je Herenda bio njen pripadnik, iako se tvrdi da je bio pripadnik Vikićevog odreda. Tražite odgovornost od onih koji su obavljali veoma važne funkcije, uzeli dobre stanove, dobre penzije, dobre vile i matletiraju heroje kao što je komandant Dragan Vikić. Samir Čajić samo je jedan od Vikićevih specijalaca koji je od samog početka uz komandanta. Podršku su mu zajedno sa građanima pružili i prije i posle ročišta. Mislim da je to trebalo veoma brzo da se završi za mjesec, dva, jer svi mi znamo ko je bio, šta je bio, koga je spašavao, od koga nas je branio. Najgore je što je to utjecalo na njegovo zdravstveno stanje. Znači, čovjek koji treba da bude heroj ne samo ovog grada i ove države, po tome i po svoju časnoj borbi, po tome kako je odbranio ovaj grad, i smatram da dok god sudovi idu na to da izjednače žrtvu i onoga koji je bil katle mog naroda, da ovdje neće biti mira. Mi smo samo branili se, ništa drugo. Ja sam bio pripadnik te jedinice, ja sam ponosan na to. I svi ovi ljudi ovdje ponosni su na to što su bili pripadnici specijalne jedinice. Ovo je farsa najveća na svijetu. Sramota. Završena riječ odbrane drugooptuženog zakazana je za 25. februar, a izricanje presude Draganu Vikiću očekuje se u narednih mjesec dana.